Prije 10 dana počeo je proces vakcinisanja protiv koronavirusa zdravstvenih radnika na području Tuzlanskog kantona. Do danas je 20 zdravstvenih radnika Doma zdravlja Gradačac primilo vakcinu proizvođača AstraZeneca koju je donirala Republika Srbija. Ja iz svog nekog ličnog iskustva, pošto sam prva primila ispored Doma zdravlja vakcinu, mogu reći da nikakvih nusefekata nisam imala, osim malo bola na mjestu aplikacije, što je sasvim normalno. Tako da to su neke, hajmo reći, iskustva koja mogu reći kao i kliničar koji sam ih pregledala, prateći u narednim danima i koja sam učestvovala u nadzoru u trajanju od 15 minuta. Danas je nastavljena vakcinacija zdravstvenih radnika u Gradačcu. Vakcinu je primila i direktorica Doma zdravlja Gradačac, dr. Alma Šakić. Među vakcinisanim zdravstvenim radnicima je i 10 uposlenika Banje i Liđa Gradačac. Za danas imamo planiranih 30 uposlenika i to 20 uposlenika iz naše ustanove i 10 uposlenika iz javne zdravstvene ustanove Banja i Liđa. Kao što sam prethodno naglasila, prije svake vakcine treba obaviti fizikalni pregled, utvrditi stanje na alergije. Zato sam zadužena ja kao i nadzor. Nakon primanja vakcine koji se osobe se prate 15 minuta, da li će biti nekih nus efekata ili ne daj Bože anafilaktičke reakcije. Za sad to nije bilo. Moram naglasiti i to da neki od uposlenika su opravdano odsutni, neki su na bolovanju, neki su na godišnjim odmorima, neki su u izolaciji, pa nisu svi u mogućnosti baš u ove termine da im se aplicira vakcina, ali će se kontinuirano u narednim danima nastaviti, jer se odmah posle zdravstvenih radnika prelazi, znači trebalo bi za štićenike staračkih domova, s obzirom da mi nemamo na području grada Gradačca, onda se prelazi na stanovništvo i to po tom kriteriju prvo sjede osobe preko 75 godina, već smo mi plan poslali u petak Zavodu za javno zdravstvo, mi takvih ljudi imamo 559, a onda osobe preko 60 godina starosne dobi. Proces vakcinacije bi trebao biti kontinuiran i u narednom periodu se očekuje da će vakcine biti dostupne uposlenicima ostalih javnih službi i stanovnicima Gradačca.